Nova školska godina počeće 1. septembra i oko toga nema brige, poručio je ministar prosvete Branko Ružić. On je izrazio očekivanja da će školska godina otpočeti na regularan način, ističući važnost većeg obuhvata vakcinacije. Mislim da je to u interesu dece i roditelja, kao i prosvetnih radnika i van nastavnog osoblja, i moramo vrlo odgovorno tome pristupiti, rekao je Ružić za TV Prva. Podsjetio je i da je vakcinisano više od 50% prosvetnih radnika i da je to dobar pokazatelj odgovornog ponašanja, ali i da ta brojka nije dovoljna. Resorni ministar kaže da je sigurno da će učenici od 1. do 4. razreda svaki dan ići u školu i navodi da će se razmotriti da li će se model nastave nijansirati. Ministar kaže i da online nastava, ukoliko se ponovo održi, ne bi trebalo da predstavlja problem, jer se kaže u kontinuitetu radi na procesu digitalizacije. Do kraja godine imaćemo još 20.000 opremljenih digitalnih učionica. Ideja je da imamo nacionalnu platformu koja će služiti za online nastavu, naveo je Ružić. Udruženje proizvođača Gazdaker u Bačkoj Topoli nakon ograničenja koje je donela pandemija COVID-19 u prilici je da ponovo održava uobičajene mesečne stručne skupove. U podružnici Vašarište proizvođači su u mogućnosti da čuju reč stručnjaka, predstavnika semenskih kuća, zaštitare, dobiju informacije o aktuelnostima u stočarskoj proizvodnji. Ovo udruženje počelo je i pripreme za ovogodišnju Vojvođansku seljačku olimpijadu. S obzirom da se priprema jubilarna 10. olimpijada, potpredsjednik Gazdakera Nimrod Tomik najavljuje da će okupiti dosadašnje pobednike i održat će se Liga šampiona. Po tradiciji 22. avgusta, na dan za kada je planirana olimpijada, u prepodnevnim satima bit će održana manifestacija osveštanja novog hleba u Katoličkoj crkvi u Bačkoj Topoli, a olimpijada će biti upotpunjena nizom pratećih sadržaja, takmičenjem u kuvanju, muzičkim programima i koncertima. Kapacitet glavnog kolektora kanalizacije u gradu popunjen je sa oko 30%, što daje prostora da se uz ispunjenje propisom predviđenih uslova na njega kao prelazno rešenje priključe i neka industrijska postrojenja, naveo je predsjednik opštine Adrijan Satmari prilikom obilaska prečistača otpadnih voda, čija je izgradnja pri kraju. U Bačkoj Topoli izgrađenost kanalizacione mreže je između 25 i 30%. To znači da u početku imaćemo slobodne kapacitete što se tiče rada postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Međutim, u pregovori smo sa fabrikom Žibel. Fabrika Žibel ima svoj primarni prečistač i oni prečišćavaju otpadne vode do nivoa komunalnih otpadnih voda, tako da posle puštanja u gradsku kanalizacionu mrežu preko gradskog prečistača mi bi mogli da prečistimo te otpadne vode do onih propisanih mera koja su dozvoljena da ih puštamo posle u recipijent, odnosno u rečicu krivaju. Međutim, to može biti samo jedno prelazno rešenje, pošto već ove godine pristupit ćemo izradi projektno-tehničke dokumentacije za proširenje kanalizacione mreže u Bačkoj Topoli. Projektno-tehnička dokumentaciju imat ćemo na raspolaganju već sljedeće godine i ako obezbedimo sredstva, onda već sljedeće godine moćemo pristupiti i izvođenju radova. Kada bude izgrađena kompletna kanalizaciona mreža u Bačkoj Topoli, to znači da će prečistač raditi sa punim kapacitetom, a dotle i fabrika Žibel treba da izgradi svoj sekundarni prečistač. Što se tiče ostalih fabrika, dobra vest je što Terutnina, odnosno Topiko, je pristupio izradi svog primarnog i sekundarnog prečistača i taj prečistač treba da bude gotov već ove godine. Sve ove investicije će sigurno u značajnoj meri doprineti tome da se u značajnoj meri smanji zagađenost rečice Krivaje. U pokrajinskoj vladi 29. jula resorni sekretar Nenad Ivanišević uručio je ugovore korisnicima sredstava po javnim konkursima za oblast zapošljavanja, navodi se na sajtu pokrajinske vlade. Tri javna konkursa u ovoj oblasti usaglašena su sa merama koje je za ovu oblast predvidela Nacionalna služba za zapošljavanje.
Na osnovu navedenih konkursa sekretarijat je opredelio ukupno 42 miliona dinara za zapošljavanje i radno angažovanje ukupno 182 lica. Na konkursu za samozapošljavanje dodeljeno je 60 subvencija za sprovođenje javnih radova na teritoriji Vojvodine za civilni sektor, obezbeđeno je 5 miliona dinara, podržan je 21 projekat i radno su angažovana 34 nezaposlena lica. Subvencije poslodavcima za zapošljavanje nezaposlenih vredne su 22 miliona dinara, a dodeljena je 61 subvencija za zapošljavanje ukupno 88 lica. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović izjavio je da će država maksimalno olakšati proces legalizacije objekata onim građanima koji su na taj način rešavali stambeno pitanje, prenosi Dnevnik. Momirović je u izjavi za Tanjug naglasio da to neće otvoriti prostor onima koji su nelegalno gradili objekte radi ličnog bogaćenja da legalizuju objekte. Od donošenja zakona o legalizaciji 2015. godine do danas legalizovano je 25% objekata, što je daleko od dovoljnog, rekao je resorni ministar, istakao da je projektovani rok kada mora sve da bude završeno 2023. godina i da se od toga neće odustati. Naglasio je da 90% objekata od 1,9 miliona koji čekaju na legalizaciju pripadaju građanima koji su gradili nelegalno zbog socijalnog pitanja. Nove usluge razvili su Vlada Srbije, Ministarstvo pravde i Kancelarija za IT i e-upravu sa ciljem da se građanima olakša pribavljanje tih dokumenata. Ovim se smanjuje administrativni i birokratski posao kako bi zaposleni u sudovima mogli da se bave i drugim stvarima i da tako podižu efikasnost pravosuđa. Sa nekoliko klikova može se doći do tog uverenja, a važno je da najstariji sugrađani znaju da je ostala opcija i da mogu da podnesu zahtev i u sudu. Direktor Kancelarije za IT i e-upravu Mihajlo Jovanović je rekao da građani i kompanije više neće morati da posećuju tri različita šaltera sudova da bi dobili uverenja, nego će to moći da urade na portalu e-uprave i naruče ih i da ih dobiju ili u e-sandučetu ili poštom na svoju adresu. Elektronska uprava o vođenju krivičnog postupka i elektronska uverenja iz kaznene evidencije pravnih lica predstavljaju najsofisticiranije usluge e-uprave, jer građani završavaju sve poslove na sudovima putem interneta, od podnošenja zahteva, elektronskog plaćanja do prijema elektronski potpisanih uverenja u e-sanduče, naveo je Jovanović. Također izdaju se potvrde o osuđivanosti ili neosuđivanosti pravnih lica. Da bi podneo zahtev, dovoljno je da građanin bude registrovan na portalu e-uprave i da je prijavljen korisničkim imenom i lozinkom, kao i da nakon podnošenja zahteva elektronski plati taksu na osnovu naloga za uplatu, koji će se generisati iz sistema sa jedinstvenim pozivom na broj, a postoji i opcija oslobađanja plaćanja ukoliko građanin ostvaruje pravo na to. Nakon što je uplata evidentirana, zahtev se šalje nadležnom sudu koji ima rok od 8 dana da odgovori na zahtev. Sva uverenja se šalju u e-sanduče. Ukoliko se u zahtevu traži i štampani primerak uverenja, može se preuzeti u nadležnom sudu. Svetski dan borbe protiv karcinoma pluća obeležen je i u Srbiji 1. augusta, gde od najzastupljenijeg maligniteta godišnje oboli više od 6.500 ljudi, a bitku izgubi više od 4.500. Iz Instituta za onkologiju i radiologiju Srbije poručuju da je karcinom pluća prvi po smrtnosti u našoj zemlji i kod muškaraca i kod žena, a da su glavni razlog tome nespecifični simptomi koji pacijente kasno dovode do lekara. Dijagnostiku je dodatno usporila pandemija koronavirusa, pa da je sada primetan veći broj pacijenata koji sa malignim oboljenjima dolaze u poodmakloj fazi. Ukoliko se otkrije u ranom stadijumu, uz primjenu adekvatne terapije sa rakom pluća može da se živi, ali nažalost 40% pacijenata javi se kasno.
Edukacija i rano prepoznavanje simptoma ključni su faktori koji mogu doprineti efikasnoj borbi sa ovom vrstom karcinoma zajedno sa dostupnošću inovativnih terapija. Poslednja julska akcija dobrovoljnog davanja krvi održana je u Bajši i Gunarošu. U naselju Bajša ekipi transfuziologije iz Novog Sada prijavilo se 14 osoba. Nakon lekarskog pregleda krv su svi dali. Prvi put akciji se pridružila jedna osoba, a prikupljena je količina od 7 litara i 140 ml dragocene tečnosti. U naselju Gunaroš krv je dalo 7 lica, koliko ih se i prijavilo, a prikupljeno je 3,570 ml tečnosti. Sljedeća akcija na rasporedu je 7. septembra za stanovnike Stare Moravice i Pačira. Na području opštine Bačka Topola i Mali Iđoš nastavljaju se radovi na održavanju elektromreže. U sredu 4. augusta od 8.30 do 11.30 sa mreže će biti isključeni potrošači u ulici Grobljanska, Zapad i Kiš Ferenca u Feketiću. U Bačkoj Topoli će 5. augusta od 9 do 13 časova sa mreže biti isključena domaćinstva u ulici Avnojska, zatim Sremska, Atila, Mlinska, Sveti Stefan, Timočka, Ljubljanska, Joka i Mor, Matija Korvina, Kratka i Splitska. Nenad Lukić, najbolji igrač superligaša TSC-a, odigrao je posljednju utakmicu u dresu kluba pošto se dogovorio sa Honvedom. Ofanzivac prelazi u slavni klub iz Budimpešte koji je 14 puta bio prvak Mađarske. Meč sa Metalcom bio mu je 91. a postigao je 47 i namestio 28 golova. Lukiću će Honved biti drugi inostrani klub. Po odlasku iz mlađih kategorija Partizana pokušao je u Lokomotivi iz Plovdina, ali se bugarska epizoda završila neslavno. Po povratku u Srbiju igrao je za Rad, Donji Srem, Spartak, Bežaniju, Radnik, Zemun i Inđiju, da bi januara 2019. prešao u TSC. Tokom dana danas će biti pretežno sunčano i toplo, a samo u planinskim predelima uz lokalni razvoj oblačnosti ponegde je moguća kratkotrajna kiša ili pljusak sa grmljavinom. Vetar će biti slab promenljiv, najviša temperatura od 30 na severozapadu do 35 stepeni na jugoistoku zemlje. U sredu pretežno sunčano i toplo, vetar slab i umeren, južni i jugozapadni, najniža temperatura od 16 do 20, a najviša od 30 na severozapadu do 35 stepeni na jugoistoku Srbije.